بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين وز الله جل وعلا دوزولو nastavljamo družiti se s hadisima koje je veliki islamski učenjak Ebu Zekerija Jahja ibn Šeref en-Nevi rahimehullahu ta'ala spomenuo, uvrstio svoju zbirku 40 hadisa i koja je postala po njemu i poznata, 40 Nevevijevih hadisa, u stvari 42 hadisa, ali radi lakšeg izgovora 40 hadisa. Do sad proteklo je 30 hadisa i oni koji su bili prisutni na bilo koji način pratili ta predavanja mogli su vidjeti da doista želja, namjera imama Nevevija se i ostvarila. Allah najbolje zna, možda zbog toga i ova zbirka i ostala je najpoznatija, za nju se jedino zna. Zna se i za drugi, ali samo ovako u knjigama kada se spomenu, međutim da se uče, izučavaju i komentarišu kao ova zbirka, ne. Imam Nevevi, kao što je poznato, dakle, htio je da u ovu zbirku uvrsti sveobuhvatne hadise, hadise koji govore o vjeri islamu u cijelosti ili o njenim bitnim segmentima ili možda sa tih 40 hadisa da obuhvati cijelu vjeru, tako da onaj koji nauči, izuči, prouči, čuje komentar, sasluša komentar, sazna značenje riječi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam iz tih hadisa, da mu je to dosta. I zbog toga, jeli, to jeste prva zbirka koja se uči na pamet, koju oni koji žele da izučavaju hadis, uče prvo nju na pamet, jeli, kako bi kod sebe odmah na početku imali uz Allahu dželle veala dozvolu ogromno znanje iz vjere, maltene svo znanje, jer se iz ovih hadisa poslije granaju ostali propisi. Dakle, prethodilo je 30 hadisa i mogli smo vidjeti otprilike da se ta želja imama Nevevija ostvarila. Za večeras imamo 31. hadis i vidjet ćemo da li ćemo uzeti 32. hadis ili neki drugi hadis, budući da dok sam dolazio malo mi je kroz glavu proletilo, dakle, da na ovu tematiku se nadovezuje tamo drugi hadis. Neisa. 31. hadis jeste hadis kojeg nam prenosi Ebu Labbas Sahl ibn Sa'de Sa'idi radijallahu ta'alan, koji kaže: Ja'a rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fa qala, da je neki čovjek došao vjerovjesniku sallallahu alejhi ve selleme i rekao: Ja Rasulallah, dullani ala amalin iza amiltuhu ahabbani Allahu wa ahabbani an-nas. Ja Rasulallah, dullani ala amal, Allahu poslaniče, ukaži mi na djelo, uputi me na djelo, iza amiltuhu, koje ako budem radio, ahabbani Allah wa ahabbani an-nas, zavoljet će me Allah i zavoljet će me ljudi. Allahu akbar. Ovakvih pitanja među braćom nema. Ima među ashabima, ali tako? Među braćom nema. Dolazi ashab Sahl ibn Sa'de Sa'idi radijallahu ta'ala, koji prenosi i druge hadise. Čućite, 188 hadisa je prenio. I druge brojne hadise, poznate hadise prenosi. I kaže: Allahov poslanić, ashab, i poznato nam je ko su ashabi, ukaži mi na dijelo koje ako budem radio, zavoljet će me Allah. I dosta ovo njegovo pitanje govori o važnosti ovog hadisa. Hoću da radim dijelo da me zavoli Allah, a zatim da me zavole i ljudi. Pa Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam odgovara i kaže: Izhed fi dunja yuhibbeke Allah. Budi zahid na dunjaluku. Budi skroman spram dunjaluka, pa će te voljeti Allah. Wazhad fima inda nas yuhibbuka nas. I budi skroman prema onome što ljudi imaju kod sebe, pa će te zavoljeti i ljudi. Izhad fi dunja yuhibbuka Allah. Budi skroman
prema dunjaluku ili budi skroman na dunjaluku pa će te voljeti Allah. I budi skroman prema onome što ljudi imaju u svojim rukama pa će te voljeti ljudi. Kaže Imam Nevi rahimehullahu ta'ala da je hadis hasan, da ga bilježi Ibn Mađe i drugi sa dobrim lancima prenosilaca. Vidjet ćemo ako Bog da ko još bilježi. Dakle, hadis nam prenosi Ebul Abbas Sehl ibn Sa'de Sa'idi radijallahu ta'ala, koji je bio ensarija, od ensarija iz plemena Hazređ. On je bio ashab i babo mu je bio ashab, radijallahu anhuma. Prenosi se da mu je babo, bilježi se da mu je babo preselio u oči bitke na Bedru, kada se Sehl ibn Sa'de Sa'idi radijallahu ta'ala spremao da izađe u bitku na Bedru, u oči bitke na Bedru. Bilo mu je ime Hazen, kažemo Sehl ibn Sa'd. Bilo mu je ime Hazen, a Hazen otprilike moglo bi se najdoslovnije prevesti kao onaj koji je tužan. Praksa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam je bila da mijenja imena, prije svega imena čije je značenje bilo robovanje nekome drugom mimo Allahu dželle ve ala. To je Allahov poslanik alejhi selam automatski mijenja Abdušems. Kažu da se Ebu Hurajra radijallahu ta'ala prije primanja islama zvao Abdušems, rob sunca, odma. Promijenio mu, razišli se islamski učenjaci koje ime, međutim većina jeli smatraju da mu je ime Abdurrahman. I slična imena u kojima ima tuge, u kojima ima loših značenja, u kojima ima pesimizma čovjeka, jeli, dovode do gubljenja nade, vjerovjesnik alejhi salacom je mijenjao. Pa je promijenio i njemu. Promijenio mu je u Sehl, onaj koji je razdragan, onaj koji je jednostavan, onaj koji je lahak. Kako rekao, prenio je 188 hadisa, odnosno od njega se prenosi i bilježi u hadijskim zbirkama 188 hadisa. A on je slušao svakako od vjerovjesnika, sallallahu alaihi wasallam, i slušao je od ostalih ashaba hadise vjerovjesnika, alaihi salatu sam, i od njega poslije mnogi. Kažu da je imao 15 godina kada je Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam, preselio. Kada je umro, kada je preselio svome gospodaru na drugi svijet, da je imao 15 godina Sehl ibn Sa'd Sa'idi, kao Ibn Abbas. Šaljem Jansar pitanje, kaže šta je šejh ovo u skripti stoji da Ibn Abbas imao 15 godina kada je preselio. Kada je preselio Allahov poslanika alejhi salam, Ibn Abbas je imao 15 godina. I kažu većina historičara da je on zadnji ashab u Medini. Zadnji ashab u Medini koji je preselio. Jel? On nam prenosi ovaj hadis u kojem Allahov poslanik alejhi salatu sam daje nam formulu jednu kako da nas zavoli Allah subhanahu wa ta'ala i kako da nas zavole poslije njega uzvišenog ljudi. Rekao je Imam Nevi da hadis bilježi Ibn Mađe i drugi. Ti drugi jesu Imam Hakim, Ebu Nuaim, Taberani, Bejheqi i mnogi, mnogi drugi. Imam Nevevi, kao što ste čuli, rekao je hadithun hasan i da ga drugi mimo Ibn Mađe bilježe sa dobrim lancima prenosilaca. Islamski učenjaci malo su se razišli, Hakim ga je ocijenio vjerodostojnim, ima ih koji su ga ocijenili slabim. Imam Ahmed ga je ocijenio slabim, Imam Zehebi ga je ocijenio slabim, Ibn Ređeb ga je ocijenio slabim, Uqajli ga je ocijenio slabim i mnogi drugi. Međutim, današnji veliki učenjak u hadisu, šejh Abdul Kerim al-Hudajr, hafizahullahu ta'ala, kaže da ovaj hadis pojačava se drugim hadisima, tako da je hadis dobar. Kako je ocijenio Imam Nevi? Da ovaj hadis se pojačava drugim hadisima, izdiže se, on je u osnovi slab, ali drugi mu hadisi svjedoče, pa se izdiže, kao što će doći, jel, hadis. Pa se izdiže na stepen dobrog hadisa. I šejh Albani, rahimahullahu ta'ala, ga je također ocijenio dobrim ovaj hadis. Kako rekao, o važnosti ovog hadisa, vrijednosti ovog hadisa, najbolje govori sam hadis. Dolazi ashab, Sehl ibn Sa'd, i kaže Allahov poslaniče, reci mi za djelo, ukaži mi na djelo, uputi mi na djelo, ako ga budem radio, zavolit će me Allah. Sam zahtjev govori koliko je važan ovaj hadis. Koliko je važan odgovor Allahovog poslanika alejhi selam, njegov hadis, njegove riječi koliko su bitne. Jer daju odgovor na nešto posebno. Allahova ljubav. Nije rekao Sehl ibn Sa'd, šta Allahov poslaniče da radim, da dam dokaz da volim Allaha. Ne, već kaže, hoću da znam da mene Allah voli ako to budem radio. I to jest, kako kaže Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, nimalo nije čudno kada siromah voli imućnog.
Nimalo nije čudno kada potlačeni voli snažnog siroma, voli imućnog, imućni udjeljuje, daje mu. I htio ne htio, za imućnog čovjeka koji svaki dan kada te sretne, daje, tvoje srce će se zalijepiti za njega. Ti htio ili ne htio? Potlačeni, pomognete u teškim situacijama kada je potrebna pomoć, zavoljet ćeš ga. Kaže, ali je itekako čudno kada imućni voli siromašnog. Nema potrebe da ga voli. Ništa mu ne može koristiti. Nema toga da mu može dati. Da on nema. Itekako je čudno kada snažni, jaki voli potlačenog. Ništa ne može sa svojih 10 prstiju da mu doprinese njegovoj snazi, pojača njegovu snagu. Kažite, kako je čudno kada Allah voli svoga roba. Nije čudno to što rob voli Allaha, koje mu je blagodati ukazao. Stvorio ga, nije bio vrijedan spomena. Stvorio ga od nečega neznatnog. Stvorio ga u najljepšem izgledu, odlikovao ga nad svim stvorenjima, odlikovao ga razumom, stvorio ga u najljepšem skladu. Pa vjernicima dao uputu, pa učinio i osedbenika poslanika Muhammeda alejhiselam. Ma in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ako biste brojali Allahove blagodat, ne biste ih mogli nabrojati. E normalno da voliš svoga gospodara. Sa svakim novim Allahovim dželle vala imenom, kada ga spoznaš kroz njegovo lijepo ime, svako novo, za nas svako novo, i njegovu uzvišenu osobinu, tvoje srce se lijepi. Ljubav u njemu se povećava prema Allahu dželle vala. Ali te kako je čudno da Allah voli tebe. Nema nikakve potrebe. Ti si jedan od, ne možeš ni spomenuti broj, koji stvorenja. Ha? I Allah tebe voli. Kako do te ljubavi? Jer koga Allah zavoli, za njega nema brige ni na dunjaluku, ni u berzehu, ni na drugome svijetu. Jer volje, onaj koji voli svoga voljenog sigurno neće kazniti. Sigurno neće kazniti. Kao što nam je poznato, je li doće hadis koji govori o tome, 38. hadis, je li tako? Ko je Allahov evlija, Allahov štićenik? Pa kaže, budi skroman na dunjaluku. Daje nam, dakle, odgovor, ne samo njemu, Sehl ibn Sa'd al-Sa'idi, radijallahu ta'ala, već, dakle, svima nama i svima onima koji će doći do sudnjega dana i slušati hadise Allahovog poslanika, sallallahu alihi wasallam. Dakle, pitanje i odgovor najbolje govore o vrijednosti ovoga hadisa i važnosti ovoga hadisa. A kasnije su islamski učenjaci govorili o vrijednosti ovog hadisa. Ko je bio prisutan, zna da smo kod svakog hadisa, da sam spominjao riječi nekoga od učenjaka koji kaže koliko je ovaj hadis važan i sl. Tako imam Džardani, rahimehullahu ta'ala, Dimjati, kaže da oko ovog hadisa kruži cijela vjera. Normalno, Allahova ljubav je u pitanju. A kasnije daje odgovor i za ljubav ljudi, jer mi jeste činimo ibadet Allahu dželle veala, ali isto tako moramo se obhoditi i prema ljudima. Kako? Onako kako Allah dželle veala voli. Normalno, ukoliko te ljudi zavole, tvoje obhođenje prema njima i s njima će biti olakšano. Pa zasigurno cijela vjera kruži oko ovoga, jer i vjera došla, dakle, da popravi naš odnos, da regulira naš odnos prema Allahu dželle veala i naš odnos prema svima ostalima, prema nama samima i prema drugima. Ovaj hadis zasigurno govori o cijeloj vjeri. Ebu Davud, rahimahullahu ta'ala, kaže, temelji sunneta u svakoj oblasti su 4 hadisa, pa je spomenuo od ta 4 hadisa ovaj hadis. Dakle, nema potrebe da se mnogo komentariše, hadis je i previše jasan. Hadis samo ne treba pojašnjenje, treba ljude koji će raditi po ovom hadisu, jel tako? Kaže, izhed fi dunja yuhibbeke Allah. Budi skroman na dunjaluku, budi skroman prema dunjaluku, pa će te zavoljeti Allah. I budi skroman prema onome što ljudi imaju u svojim rukama, pa će te zavoljeti i ljudi. Budi skroman prema dunjaluku, nemoj se mnogo vezati za dunjaluk. Onaj ko se mnogo veže za dunjaluk, dunjaluk ga okupira, odvrati od Allaha. I takve Allah manje voli. Točim onaj koji dunjaluk iskoristi na pravi način, onako kako je Allah dželle vala preporučio. Allah je stvorio nas zbog njega da mu činimo ibadet. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَلِي إِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Nijednog čovjeka, nijednog džina nisam stvorio
osim da mi čine ibadet. Sve drugo stvorio je radi nas. Sve drugo, što god je stvoreno, na dunjaluku stvorio je radi nas, da se mi time koristimo u obožavanju njega. Da se time potpomognemo u obožavanju Allaha dželle ve'ala, da time sebi olakšamo ibadet Allahu dželle ve'ala. Danas je, nažalost, stanje potpuno drugačije. Mi ostavljamo ibadet, ostavljamo vjeru zarad dunjaluka. Potpuno obratno. Pa ako želiš da iskoristiš svoj cilj zbog kojeg si stvoren, nemoj se mnogo vezati za dunjaluk. Postoje mnoge definicije, mislim da sam govorio mnogo puta o tome šta je zuhd. Mnogi od nas kada čuju zuhd i kada čuju treba biti skroman na dunjaluku, kažu vi samo muslimani govorite ne treba mnogo ima dunjaluka, ne treba, treba tamo, jeli, biti svakakav nikakav, jeli? Ne. Poznati su nam hadisi iz kojih se može zaključiti da islam i tekako pridaje pažnju dunjaluku. Zar nije došlo da ćemo biti pitani 4 pitanja sutra na sudnjem danu? Neće se naprotiv pomjeriti stopala ni jednog od nas dok ne dadnemo odgovor na ta 4 pitanja. Ha? 2 od ta 4 pitanja. Dakle, pola govori o imetku. Kako si ga stekao i što si ga potrošio? Kako si ga stekao i što si ga potrošio? Pridaje. Islam pridaje pažnju. Međutim, nije zuhd to. Osman radijallahu ta'ala, prije svega Ebu Bekr radijallahu ta'ala, je znao donijeti cijeli svoj imetak i dati. Bio je imućan. Poznato koliko je ponio 5000 zlatnika ili srebrnjaka, čega, kada je bila hidžra, u slučaju da ih neko stigne, opkoli da se otkupe. Omer dolazi, pola daje. Osman radijallahu ta'ala udjeljuje jedan put, pa udjeljuje drugi put, pa udjeljuje treći put kada je bila bitka, tako na Tebuku, pa kaže nakon ovoga, kaže vjerovjesnik sallallahu alaihi sallam, Osmanu neće ništa štetiti. Pa se spominje za Abdurrahmana ibn Aufa radijallahu ta'ala an, da se nakon njega zlato koje je ostavio iza sebe, imao 4 žene i cijepalo se sjekirama. Kaže zahidi, bili zahidi, skromni bili na dunjalku, jer je zuhd, ha? Kako kaže Alija radijallahu ta'ala, nije zuhd, ha? Kaže Alija radijallahu ta'ala, nije zuhd da ništa ne posjeduješ od dunjaluka, već je zuhd da tebe ništa od dunjaluka ne posjeduje. Nije zuhd da ti ništa ne imaš, imaj, ali ne dozvoli da to što imaš tebe posjeduje. Odnosno da ti, ono malo prije što sam rekao, ostavljaš ibadet radi tog dunjalka. Ne, što god imaš, alhamdulillah, musliman treba da ima. Da time pomogne i sebi i drugima u obožavanju Allaha dželle ve'ala, olakša vjeru i sebi i drugima. Da to, dakle, da za Allaha dželle ve'ala vjeru. فَأَمَّا مَنْ اَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُ يَسِّرُهُ لِلْيُسْرَهُ. Tako spominje se što se tiče onoga koji udjeljuje i bogobojazan je i vjeruje u nagradu ili nadoknadu, vjeruje u džennet, vjeruje u la ilaha illallah. Mi ćemo njemu olakšati puteve dobra. Poznato nam je koliko je vrijedno udjeljivanje u islamu. Ha, pa to je zuhd. Ili kako kaže Ibrahim ibn Edhem, rahimehullahu ta'ala, nije zuhd da ti ruke budu prazne od dunjaluka, već je zuhd da ti srce bude prazno od dunjaluka. Nije zuhd da ti ruke budu prazne od dunjaluka, već srce. Nemoj da ti dunjaluk uđe u srce. Zato su ashabi imali, ali su znali. Ebu Bekr daje cijeli imetak. Šta si ostavio? Allaha i njegovog poslanika. Svojim ukućanima. To. Ha. Pa, dakle, ovdje poslanik sallallahu alihi veseleme kaže budi skroman prema dunjaluku. Nemoj se mnogo okupirati dunjalukom. Nemoj se mnogo vezati za dunjaluk, pa će te Allah voljeti. Više ćeš se vezati za Allaha subhanahu wa ta'ala. I nemoj mnogo težiti za onim što ljudi imaju u svojim rukama. Nemoj tražiti od njih, pa će te voljeti i ljudi. Jer, ha, lejse ke mislihiše. Ništa Allahu nije slično, niti isto. Ogromna razlika između Allaha dželle ve'ala i ljudi. Allah subhanahu wa ta'ala, kako je došlo u hadisu kod imama Tirmizije, šejh Albani ga je nakon što ga je ocijenio slabim, povratio se pa ocijenio dobrim, da Allah subhanahu wa ta'ala se srdi na onoga koji ne traži od njega. Dočim ljudi srde se kad tražiš od njih. Što god više tražiš, oni sve više su i ljuti. Na kraju ti zalijepi i zaključa i stavi katanas da nikad više ne dođeš kod njega. Dok Allah dželle ve'ala voli što god više tražiš od njega.
Zato nemoj tražiti od ljudi, ljudi će te voljeti. Što god budeš manje tražio ono što ljudi imaju kod sebe, ljudi će te više voljeti. Dobro, poslanik alejhiselam kaže: "Izhed fi dunja yuhibbuka Allah." Budi skroman na dunjaluku pa će te voljeti Allah. Kako biti skroman? Nije ovdje dao, jel tako, rješenje, nije dao definiciju, nije pojasnio. Jel tako? Kaže, hoću da radim djelo, kaži mi na djelo koje, ako budem radio, zavoljit će me Allah, budi skroman na dunjaluku. Nemoj se vezati mnogo za dunjaluk, pa će te voljeti Allah. Dobro, šta da radim? Ima li negdje drugo da je pojasnio? Ha? Ima. Ja mislim da je 40. hadis, jel tako? Hadis Abdullah ibn Umara, radijallahu anhu, pa će sad uzeti taj hadis. Mislim da je 40. kod Nevija. Hadis Abdullah ibn Umara, radijallahu anhu, koji kaže da ga je Allahov poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, uzeo za rame. Ehadani nebiju, sallallahu alaihi wa sallam, bi ben kibeje, fe kal, kun fi dunja ke enneke garib, evo abiru sabil. Uzeo me za rame i rekao mi: budi na dunjaluku kao da si stranac ili putnik prolaznik. Što se tiče tvog odnosa spram dunjaluka, koliko ćeš se vezati za njega, koliko ti je dunjaluk potreban, je li on tvoje mjesto boravka ili negdje drugo trebaš da ideš za neko drugo mjesto da se vežeš, budi na dunjaluku kao da si stranac ili putnik prolaznik. Pa je Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma, te riječi su toliko ostavile traga na njega, pa kada je prenosio, dostavljao ovaj hadis, još pojašnjavao da ga ljudi prihvate, jer u pitanju je Allahova ljubav, jer u pitanju je ahiret. Jer neće čovjek ostaviti dunjaluk sve dok se ne spozna ahiret, tako? Kako da čovjek bude skroman na dunjaluku? Evo, sada ovaj hadis drugi govori. Ali isto tako trebamo, što je god moguće, više iščitavati o džennetu i džehennemu, pogotovo o džennetu, jer neće čovjek ostaviti ono što voli radi onog, osim radi onoga što više voli. Kako da čovjek zavoli džennet ako ga ne poznaje? Čovjek mora da izučava, da čita hadise, da čita prije svega kuranske ajete, zatim hadise koji govore o džennetu. Kada shvati šta je džennet i šta je Allah dželle vala pripremio u džennetu za svoje robove, ostavit će. Neće se ni osvrnuti na dunjalu. Tako, poznat vam je slučaj Hafza ibn Hadžara, rahimahullahu ta'ala, kada je jedne prilike išao s kočijom, jeli, sjedio u kočiji, pa ga je zaustavio židov, jevrej, koji je radio sa uljima i bio sav zamašćen i kaže: stani, kod vas muslimana se bilježi hadis, kod imama muslima hadis, da je dunjaluk zatvor za vjernika, a da je džennet za nevjernika. Da je dunjaluk za vjernika zatvor. Da je tjeskoba dunjaluk za vjernika. A da je za nevjernika dunjaluk, možete me pratiti, a da je za nevjernika dunjaluk džennet, raskoš. Kaže: vidi tebe, vidi mene. Nešto ne štima. U hadisu poslanik vaš kaže da je dunjaluk za vjernika zatvor. Ti vjernik, zatvor. Za tebe zatvor. Vidi tebe, kočija, konji. Vidi mene. A kažu da je za mene raskoš. Kaže: ništa. Tako je, kako je rečeno. Sigurno. Ovo u čemu se sada ja nalazim, kočije, konji, raskoš, to je zatvor spram onoga šta me čeka, ako Bog da. A ono u čemu si sada ti, jeli, kaže njemu, to je za tebe raskoš šta te čeka ako ostaneš na tome. Tom nevjerstvu. Pa je čovjek odmah: ašhadu en la ilaha illallah, ašhadu anna Muhammeden Rasulullah. Izgovorio šehadet. Pa se kaže u hadisu da je samo mjesto koliko zauzima bić jednog od vas. To je 100. Neki ovoliko koliko je 100. U džennetu. Samo toliko mjesto bolje od dunjaluka i svega što ne. Pa na kraju se kaže da je Allah dželle vala pripremio za svoje robove ono što oko nikad nije vidjelo. Uho nikad za nešto slično nije čulo, niti razum ikad o tome razmišljao. I čovjek zasigurno neće se odvojiti od ovoga dunjaluka, neće se sustegnuti od ovoga dunjaluka, osim kada upozna džennet. Pa kaže Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma, prenoseći ovaj hadis, dakle, kojeg je zabilježio Imam Buhari i drugi,
da bi znao reći ida emsejte fela tentediri sabah. Kada zanoćiš, nemoj očekivati sabah. Kakav da budeš na dunjalu? Poslije ću komentarisati. Kada zanoćiš, ne očekuj da ćeš osvanuti. Wa ida asbahte fela tentediri mesa. Kada osvaneš, ne očekuj da ćeš omrknuti. Wa khudh min sihhatika li maradik. I iskoristi svoje zdravlje za svoju bolest. Wa min hayatika li mautik. I svoj život za svoju smrt. Na ovakav način ćemo biti skromni na dunjalku. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, budi na dunjalku kao da si stranac. Kao da si stranac u Tuzli. Ne vežeš se za Tuzlu. Uzimaš ono što ti je potrebno, svratiš do mjesta gdje ćeš zadovoljiti svoju potrebu, ideš dalje. Zadovoljiš svoju potrebu, ideš dalje. Čovjek na dunjalku, i mi jesmo stranci, ha? Neko je rekao, ali to je tačno, mi jesmo vanzemaljci. Vjernici, ljudi su došli iz dženneta, Adem je došao iz dženneta, mi ćemo se ako Bog da ponovo vratiti u džennet. Jesmo vanzemaljci, ha? Nemoj da bi ovo sjeci. Jeste, Allah dželle ve ala stvorio nas od zemlje i vratit će nas u zemlju i ponovo će nas proživjeti iz zemlje. Sklekoj, sklekoj, momci. Jeli? Adem alejhi salatu vesselam je bio u džennetu, pa je poznato, je spušten iz dženneta. I ponovo, dakle, vratit ćemo se, ako Bog da, vjernici u džennet. Budi na dunjaluku kao da si stranac. Ili kao da si putnik, prolaznik. Isto, putnik, prolaznik, svrati, malo odmori. Tokom svoga putovanja mi putujemo do ahireta. Mi putujemo, ako Bog da, do Allahovog zadovoljstva, Allahovih dženneta. Na dunjaluku svratimo i od dunjaluka uzmemo što nam je potrebno na tom putu. Ne vežemo se mnogo za dunjaluk. Kako da budem skroman spram dunjaluka? E tako, da od dunjaluka uzmem ono što mi je potrebno za ahiret. Na dunjaluku jesmo, živimo, ono što nam je potrebno uzmemo. Što nam ne treba, iskoristimo vrijeme, iskoristimo s dunjaluka sve za ahiret. Pa Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma još kasnije bolje još pojašnjava. Pa kaže, kada zanoćiš, ne očekuj da ćeš osvanuti. Dobro, šta? Kad zanoćim odmah spavat? Ne, naveče ima jedan poseban ibadet koji se može i tekako iskoristiti. Prije svega, kad zanoćiš, zanoći s jacijom u džematu. Osvani sa sabah namazom, pa ako Bog da da, imaš nagradu kao da si cijelu noć klanjao. Ili, naveče kada zanoćiš, znaj da naveče kada sunce zađe, kada nastupi noć, u toj noći ima poseban ibadet, noćni namaz, za kojeg u hadisu kod imama Muslima stoji da je najbolji namaz nakon obaveznih namaza. Najbolji namaz nakon obaveznih namaza je noćni namaz. Salatu fi džavfi lejl, namaz u dubokoj noći. Pa Allah subhanahu wa ta'ala kada opisuje svoje robove, kaže fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Ti koji ustaju noću i klanjaju noći namaz, nijedna duša ne zna šta ih čeka od skrivenih radosti za ono što su radili. Pa kažu komentatori, kao što su oni skrivali svoj namaz od pogleda drugih, čak i od svojih ukućana, ustajali noću da ih drugi ne vide i klanjali samo radi Allaha dželle ve ala, tako isto Allah je skrio nagradu, nikome nije poznata nagrada koja ih čeka. Zbog toga što su oni skrivali. I poznato je, tamo stoji također u knjizi, da noćni namaz je jedan od načina kako da čovjek najbolje izgrađuje kod sebe iskrenost. Ko te vidi na večer? Niko. Ustaješ i klanjaš i dozivaš svoga gospodara s njemu najdražim govorom. Pa kaže, i kada osvaneš, ne očekuj da ćeš zanoćiti, iskoristi taj dan. Što je god moguće više, ne znaš, reci sebi, možda umrem prije akšama, iskoristi sebi. Spominje se, Allah najbolje zna vjerodostojnost, Nuh alihi salat sam da je proživio koliko? Više od 950 godina kao podstanar. Nije imao kuće. Htjeli su da mu sagrade kuću, govorio je, danas ću umrijeti ili sutra. Danas ću umrijeti ili sutra. Svaki dan je govorio, danas ću umrijeti ili sutra. Tako isto i mi. Kada osvanemo, potrudimo se. Ha, ja uvijek kažem, i braća neka koja su česta, redovna, znaju, sve mi kad trebamo nešto od dunjalka, papir i olovka radi, jel tako?
pravimo kuću, auto treba kupiti, treba vratiti dug, treba popisati kako, koliko skupljati, vraćati i ostalo, praviti. Papir i olovka radi. Ali kad osvanemo, pitanje je koliko kod nas papir i olovka radi. Šta možemo da uradimo, braćo? Tamo mi da podbacimo. Ne ostvarimo ono što smo sebi zacrtali, ipak ćemo više odraditi nego kad ništa sebi ne isplaniramo. Opet kada se okrenemo i vidimo, klanjali duha namaz, klanjali duha namaz. Proučio, ne znam, toliko i toliko stranica iz mushafa, elhamdulillah. Onako prolazi nas dan. Koliko iskorištavamo? I također u danu postoji duha namaz. O vrijednosti ovog namaza također govori brojni hadis. Kada osvaneš, ne očekuj da ćeš omrknuti. Iskoristi, za ahiret se pripremi. Naši prethodnici su bili ovakvi. Pa kada bi im bilo rečeno sutra će ti doći melek smrti, kada bi im bilo rečeno, kada bi im neko htio reći sutra će ti doći melek smrti, govorili bi ja ne znam šta više da radimo djela. Ne bismo ni mi zdali. Ja bi kontao, Bože dragi, koje je najbolje djelo da uradim. I prošlo bi me vrijeme do sutra. Ali oni doista nisu znali šta više da rade. Pa ćete naći da su znali klanjati 300 rekata, 400 rekata u toku dana i noći. Pa Ebu Hurere, radijallahu ta'ala, čuli ste, 12.000 puta. Ebu Derda, 40.000 puta. Halid ibn Ma'dan iz generacije Tabina, kaže se u biografiji, 100.000 puta da je znao reći subhanallah. A mi kalkulišemo, koliko ono treba za 12.000 puta? Koliko treba vremena? Mi to, znaš, ko da ću nešto izgubiti? Ja, Rab, dobit ćeš. Dobit ćeš. Onaj ko je trgovao sa Allahom nikad nije izgubio. Nikad. Kaže nakon toga وَحُذْ مِنْ سِحَتِكَ لِمَرَدِكَ i uzmi doslovan prijevod od svoga zdravlja za svoju bolest. Odnosno, svoje vrijeme dok si zdrav iskoristi za svoje vrijeme kada budeš bolestan. Svi mi dobro znamo. Ljudi smo od krvi i mesa, obolijevamo. Nije nam isto stanje, nije nam isti ibadet kada smo zdravi i kada smo bolesni. Zato iskoristimo dok smo zdravi, što je god moguće više. Zašto? Zašto? Ensare. I? Još? I još? A, vidiš. Zato što je došao vjerodostojan hadis da Allah subhanahu wa ta'ala svome robu koji kada ode na putovanje ili se razboli piše mu djela koja je uobičavao učiniti, u kojima je ustrajavao dok je bio zdravi, dok je bio kod kuće. Pa iskoristi kad si zdrav da radiš te ibadete, ne bi li se ti ibadeti pisali ti kada se razboliš ili kada odeš na putovanje, kada nisi u mogućnosti. وَمِنْ حَيَاتِكَ لِمَوْتِكَ i iskoristi svoj život za svoju smrt. Niko se više neće vratiti. Što je uradio, uradio. وَأَنْ لَيْسَ لِلْإِنْسَانِ إِلَّا مَا سَعَ i čovjeku ne pripada osim ono što je uradio. Iskoristi svoj život da što je god moguće više uradiš dobrih dijela. I svakako da što je god moguće više ostaviš se grijeha. Kako kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, nećete doći na drugi svijet pred Allaha dželle ve'ala sa boljim ibadetom od ostavljanja grijeha. Jeste. U tome provedi svoj život. Ali isto tako, šta? Ostavi iza sebe. Ostavi dijela koja će teći iza tebe. Ostavi dijela koja će teći iza tebe. Što je god moguće više, iskoristi svoj život. Uradi dobrih dijela, ostavi se loših dijela. Ali isto tako, iza sebe ostavi dobra dijela koja teku. Kako je došlo u hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala kod imama Muslima, da kada čovjek umre, kada insan... Sin Ademov umri, prestaju teći njegova djela. Izuzev u tri slučaja. Trajne sadake. Da učestvuješ ili napraviš džamiju. Da učestvuješ u izgradnji puta. Da učestvuješ u izgradnji česme, dovođenju vode, rasvijete i sličnog. Što god veći broj ljudi koristi i dokle god se koristi, sevapi tebi teku. Drugo, da ostaviš iza sebe znanje kojim se drugi koriste.
Na prvom mjestu šerijatsko znanje. Zato nam je jasno zašto učenjaci kažu ako Allahov evlija nije učen čovjek, onda mi ne znamo ko je. Ako učenjaci nisu Allahov evlija, onda ne znamo ko je. Učenjaci podučavaju. Zašto je došlo u hadisu da sve traži oprosta za onoga muallima koji podučava? Čak i riba u vodi. Traži oprosta. Zato što on podučava prije svega ljude kako će obožavati svoga gospodara Allaha dželle vale, zatim kako će održavati odnose s drugim ljudima, jer naš ibadet ovisi od toga. I što god oni rade, dokle god oni rade, on ima koristi. Zato definitivno šerijatsko znanje je najbolje znanje. I ono čemu se čovjek treba najviše posvetiti. Ono je neophodno i za dunjaluk i za ahiret. Ili kaže da ostaviš i za sebe dijete, hajili dijete koje dovi za tebe. Da ga odgojiš, da bude u vjeri, da dovi za tebe, za babu i za majku. Pa dakle, iskoristimo svoj život na takav način. Potrudimo se da na ovakav način provedemo svoj život na dunjaluku, a ne da provodimo svoje vrijeme vezajući se za dunjaluk. Na takav način će nas voljeti i Allah, voljeti i ljudi. Pa dakle, ovi hadisi ukazuju nam prije svega na visoke ambicije kod ashaba. Dolazi Sehl ibn Sa'd al-Sa'idi radijallahu ta'ala i kaže: Allahu poslaniče, ukaži mi na djelo. Hoću da mi kažeš za djelo koje ako budem radio, zavoljet će me Allah. Kolike su imali ambicije? Šta je s nama? Postavljamo li mi ovakva pitanja ili postavljamo nekakva drugačija pitanja? Kažu, nemoj pred kamerom govoriti, ljude osramati. Hadis nam također govori da vjernik treba stremiti, jeli, da naše ambicije i naša stremljenja, naše čežnje, žudnje trebaju biti vezane za Allaha subhanahu wa ta'ala, za drugi svijet, za ahiret. Zatim, ove riječi, sehla, ukaži mi na djelo, dulleni ala amel. U arapskom jeziku poznato je hafizu i drugima koji znaju arapski jezik, kad se kaže amel, odmah misli lete na djelo. Kaže, ukaži mi na djelo, iza amil tuhu, kada ga budem radio, zavoljet će me Allah. Allahova ljubav se postiže radom, zasukat rukave, radit, ibadetit. A ne, Allah mene voli, ja nikom ne mislim zlo, ja sam dobar, podijel tam, napravi feštu ugodni dana i to je to, Allah ga voli. Valja radit, fa emma men e'ta wa teqa. A što se tiče onoga koji udjeljuje, i bogobojazan je, radi dobro djelo, ostavi se loših djela. Ukaži mi na djelo koje ako budem radio, zavoljat će me Allah. Allahova ljubav, Allahova milost, Allahovo zadovoljstvo postiže se djelima. Jeste, niko neće ući u džennet osim sa Allahovom milošću, ali sa Allahova milost zadobijeva. Neko djelo koje ako budem radio, zadobit će Allahovu milost, je? Jedno od mnogih djela je? Koje? Ja rab, dokaz. Kad kažeš, dokaz spomeni. Ha? Fejda kurija l-Kur'anu, festemiju lehu wa ansitu, la'allakum turhamun. Kada se Kur'an uči, vi šutite, slušajte, razmišljajte, pa će vam se milost ukazati. Dalje. Mal dokaz. Allahova milost. Na ovakav način, turhamun. Da će vam biti ukazana milost. Innamal mu'minuna ihve, fa aslihu bejne ahavajkum vattakullah, la'allakum turhamun. Doista su vjernici braća. Pa izmirite. Izmirivanje zavađenih pravedno, nepristrasno dovodi do Allahove milosti. Džemat. Je li tako? U džematu je Allahova milost, a u cijepanju je Allahova kazna. I mnogo. Budite milostivi prema onima koji su na zemlji, pa će vam se smilovati onaj koji je na nebesima. Ljudi, ne možemo bez Allahove milosti u džennet. Treba. Koga ćemo zadužiti da sabere hadise koji govore o Allahove milosti? Nećemo drugačije naučiti, ali ko ćeš ti s osna odbora. A? Da nam potražiš hadise u kojima se spominje Allahova milost. Ako budemo radili, Allahova milost. Eto, ko bude. Ali nemoj sad da bude onaj
Možda neko preseli, možda neko ne dočeka, nemoj sad budi to daleko, znaš. I. Također vidimo iz ovoga hadisa potvrdu Allahove ljubavi. Allahova ljubav je istinska, nije kao naša, nije kao lise ke misli hišeja. Allahu dželavala ništa nije slično, ali ona je ljubav. Allah voli i njega vole. Juhibbuhumu juhibbune. Kako je došlo, tako? Suri Al-Maide. On voli njih i oni vole njega. On voli na Allahe juhibbul muhsinin. Doista Allah voli dobročinitelje i brojni drugi dokazi. Dakle, i ovaj hadis nam govori i potvrđuje osobinu Allaha dželle ve ala, njegove ljubavi, odgovara onima koji negiraju tu osobinu. Zatim iz hadisa vidimo da nema ništa sporno tražiti i da te ljudi vole. Je li tako? Rekao je Sehl radijallahu ta'ala an, ukaži mi na djelo koje ako budem radio zavoljet će me Allah i zavoljet će me ljudi. Nema smetnje. Da tražiš ljubav drugih, ali na ispravan način. Da ne tražiš na uštrb vjere. Da ne tražiš na nedozvoljen način. Ako i postigneš, znaj da je to licemjerna ljubav. Ako budeš pokušao kupiti ljubav, i kupit ćeš privremeno, neće ona trajati. Ali sa selamom, kako je došlo u hadisu, tako, sa hedijama, kako je došlo u hadisu, i slično na dozvoljen, lijep način, da tražiš ljubav ljudi, kako je došlo u ovom hadisu, nema smetnje. Mako oni bili, u hadisu nije rečeno kojih ljudi. U hadisu nije rečeno kojih ljudi. Da daješ poklone i nevjerniku, nema smetnje. Poznato nam je iz životopisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zatim vidimo iz ovoga hadisa da jedan od razloga mržnje ljudi i zavisti ljudi jeste natjecanje u dunjalu. Udaljavanje od ljudi, zavist, mržnja i svako drugo loše ponašanje, loš odnos, slabljenje veza jeste natjecanje s njima u onome od dunjaluka što oni imaju. Zasigurno. Budemo li težli onim čemu oni teže, pogotovo ako je taj cilj uzak, ako je rijedak, onda zasigurno će se ljudi zamrziti. Zato je rekao Hasan al-Basri, ko se bude s tobom naticao u ahiretu, natječi se, potaknući se. A ko se bude s tobom htio natjecati u dunjavku, pusti ga. Pusti ga. Natječi se po pitanju ahireta. I što god se više natječemo po pitanju ahireta, cilj postaje sve veći i veći. I sve širi i širi. A što god se više natječemo u dunjavku, to postaje sve manje i manje. Zato je zasigurno neovisnost od ljudi i od onoga što ljudi imaju u svojim rukama rahatluk. Rahatluk za tebe. Nemoj težiti, nemoj tražiti od ljudi. Ja imam običaj reći, ako možeš da ništa ne tražiš od ljudi i trenirajmo sebe da ništa ni od koga ne tražimo, ni od svoje žene, ni od svoga djeteta, ništa ne traži. Znaj dobro da ihtiram, poštivanje, ne možeš tražiti od drugih ljudi. To moraš ljudima pokazati. Ha? Da pokažeš ljudima kako se trebaju obhoditi prema tebi. Ne možeš ih podučiti. E, sinko, moraš ovako ujutru kad ustaneš. Moraš doći pred mene. To ti trebaš njima pokazati kako se poštivaju ljudi. Lijepo ponašanje, ehtiram, poštivanje, uvažavanje, to ne možeš tražiti od ljudi, to im moraš ti pokazati. Nemoj tražiti ništa. Ako možeš da ništa ne tražiš, ne traži. Ashabi takvi su bili. Čašu vode, čašu vode. Spadne bič s jahalice, sa deve, valja sići. Nekad se deva mora ispustiti. Visoka je deva. Nisu htjeli reći da je živ bio do dalje. Ništa ne traži. I kako je rekao Fudail ibn Iyad i mnogi drugi prije njega, kada spoznaš ljude, odmorit ćeš se od njih. Kada spoznaš da ti ne mogu koristiti bolan. Kako kažu tamo, ili tako braća, prenose također izreke. Kad zatražiš nešto od ljudi pa kažu, ako Allah bude htio, hajde vidjet ću. Pa tamo odmah traži od Allaha, skrati put, nemoj tražiti od njega. Ako Allah bude htio, znači traži, usmjeri svoje ruke.
Kako je rekao Imam Ahmed rahimehullahu ta'ala, ovo čelo koje ne pada nikome drugom osim Allahu subhanahu wa ta'ala ruke, neće se podići nikome drugom do Allahu subhanahu wa ta'ala, neće tražiti ni od koga drugog. Kao što nikada nikome nisam pao na seždu mimo Allahu dželle vala, ni moja ruka nikada ni od koga ništa neće zatražiti. Nema smetnje da brat pritekne bratu u pomoć, sestra pritekne sestri u pomoć. Vata'avanu alal birri wat taqwa. Potpomažite se na dobročinstvo i bogobojaznosti. Ali da tražiš, nemoj. Tek tada vidjet ćeš rahatluk u svome životu. I hadis nam govori također o stvarnosti većine ljudi, a to je da oni strastveno vole dunjaluk. Da većina ljudi voli dunjaluk. Pa ako budeš tražio od njih, mrzit će te. Ako budeš tražio od njih ono što oni imaju i što strastveno vole, znaj da ćete zamrziti. I svakako ovaj hadis nam govori da svoj život, ovaj drugi hadis nam govori da svoj život provedemo u ahiretskim dijelima. Hadis Abdullah ibn Omera radijallahu anhuma, da mnogo ne dužim, dakle drugi, odnosno taj 40. hadis govori da svoj život provedemo što je god moguće više u ahiretskim dijelima, odnosno da što je god moguće više dunjalučke stvari podredimo našem ahiretu u drugome svijetu. Ko ima neko nešto da pita? Bojrom. Što više budeš udaljeniji od onoga što ljudi imaju u svojim rukama, to ćeš više biti voljeniji.